Na petoj redovnoj sednici Skupštine opštine Pećinci usvojen je predlog odluke o budžetu za 2015. godinu. Planirani prihodi u narednoj godini su 2 milijarde 206 miliona dinara sa rashodima u istom iznosu. Zamenik predsednice opštine Pećinci Zoran Vojkić izjavio je da osnovu ovakvog budžeta čine planirani prihodi od prodaje i davanja u zakup građevinskog zemljišta. Najveća stavka u prihodima je 1 240 miliona, to su prihodi od davanja ili otuđenja građevinskog zemljišta. Naime, planirane su prodaje dve radne zone, jedna je radna zona Sibač 84 hektara i druga je radna zona Šimanovci potez Dobrodol 15 hektara. Znači, postoje zainteresovani strani investitori, znači za Pećince je radnu zonu Sibač je Nepec, kompanija zainteresovana, vode se s njima razgovori, oni će do 31.12. doći ovde i izjasniće se o ceni i ostalim uslovima. Što se tiče Šimanovaca, znači postoji slovačka kompanija koja je zainteresovana za izgradnju stanova, oni će posle pravoslavnog Božića doći na razgovore, s njima je obavljeno nekoliko razgovora. Najveće stavke na rashodovanoj strani budžeta će predstavljati dve kapitalne investicije koje finansira Vlada Republike Srbije, dodao je Vojkić. Preko 50% budžeta su investicije, znači najviše investicije ide preko direkcije, deo ide preko opštine Pećinci, znači prvo ću napomenuti ovo preko opštine Pećinci, to je znači završetak prečistača upotrebljenih voda u naselju Šimanovci, znači oko 120 miliona dinara je preostali radovi i 90 miliona izgradnja fabrike vode. Što se tiče direkcije, znači u tih 700 miliona planira se završetak investicija koje su započete u 2014. a to je fiskulturna sala u Tovarniku i to je opremanje, znači zemljišta sa ovim objektima koji su rađeni u 2014. Znači to su ambulante i kapele koje su rađene u 2014. prilazni putevi, infrastrukturno opremanje toga dela. Sem toga, direkcija je planirala, znači, infrastrukturno opremanje radnih zona, znači predvidela je značajna sredstva za to i za izgradnju puteva. Znači, direkcija će svojim planom i programom tačno precizirati koji će to biti putevi i koji će to biti infrastrukturno radne zone. Odbornici su također usvojili plan generalne regulacije naselja Kupinovo, a doneta je odluka o izradi plana detaljne regulacije dela radne zone u Subotištu i o izradi plana detaljne regulacije arheološkog lokaliteta Tvrđava Kupinik, što je istakao Sava Čojčić, predsednik Skupštine opštine Pećinci. Ja bih izdvojio ono što je meni jako interesantno, to je odluke vezane za Kupinik, srednjovekovni grad, i gde se pristupa izradi plana generalne regulacije ili kako se već zove, i što će nam omogućiti eksproprijaciju isto koje se sada trenutno nalazi u vlasništvu je privatno. Tu postoje jasni zakoni, doći će do procene i onda će se utvrditi cena i opština će eksproprijisati, to jest pribaviti sebi to zemljište od sadašnjeg vlasnika, i tu se dolazi do one stare priče, razvoj turizma bez Kupinika nama ne znači ništa. Na sednici je izglasano i stupanje iz javnog urbanističkog preduzeća Plan Ruma Pećinci, što je pojasnio načelnik opštinske uprave Željko Trbović. Javno urbanističko preduzeće Plan Ruma osnovano zajedno Skupština opštine Pećinci i Skupština opštine Ruma. 30% je vlasništvo opštine Pećinci i 70% vlasništvo opštine Ruma. Mi u tim uslovima bili smo prinuđeni da sve planove koje su radile za opštinu, ono radi, i mi opštinsko rukovodstvo nije zadovoljno već nekoliko godina sa tim radom iz dva razloga. Jedan je sporo, s obzirom da imamo dosta investitora i moramo brzo raditi i generalne planove, sve urbanističke planove, i smatramo da bi na tržištu bolje to radili. Osim toga, iz dve godine posluju sa gubitkom, imaju značajan broj zaposlenih i to povećava neke troškove. Opštinsko rukovodstvo smatra da ćemo u buduće ići na tržište sa svim planovima koje trebamo raditi, dobit ćemo sigurno jeftinije za opštinu i dobit ćemo brže. Prilikom izrade budžeta za narednu godinu vodilo se računa o potrebama građana, te stoga nisu umanjena sredstva za socijalna davanja kao ni sredstva za sprovođenje mera populacione politike.